sveštenomučenik Ignjatije Bogonosac. Bogonoscem nazvan je ovaj sveti muž zato što je stalno u srcu i na jeziku nosio ime Boga živoga. A još po predanju nazvan je on Bogonoscem i zato što je bio uzet rukama Boga vaploćenog Isusa Hrista. U one dane kada Gospod učaše učenike svoje smernosti, uze jedno dete i stavivši ga među njih, reče im, koji se, dakle, ponizi kao dijete ovo, ona je najveći u carstvu nebeskom. Sveto evanđelje po Mateju 18.4. To dete bio je Ignjatije. Docnije Ignjatije beše učenikom u svetog Jovana Bogoslova zajedno s Polikarpom, episkopom Smirnskim. Kao episkop u Antiohiji, on upravljaše crkvom Božjom kao pastir dobri i prvi uvede antifonski način pojanja u crkvi, to jest pojanja za dve pevnice, tako da kad pojanje na jednoj strani prestane, na drugoj počinje. Takav način pojanja otkri se svetom Ignjatiju među angelima na nebesima. Kada car Trajan prolazaše kroz Antiohiju, idući u rat protiv Persijanaca, doznade za Ignjatija, prizva ga k sebi i poče savjetovati da prinese žrtvu idolima, pa će mu on dati zvanje senatora. Kako uzaludni ostaše i savjeti i prijetnje careve, Ignjatije sveti bi okovan u gvožđe i u pratnji 10 nemilosrdnih vojnika poslat u Rim da bude bačen pred zverove. Ignjatije se radovaše stradanju za Gospoda svoga i samo se moljaše Bogu da zverovi budu grob njegovom telu i da ga niko ne spreči u toj smrti. Posle dugog i teškog putovanja iz Azije preko Trakije, Makedonije i Epira, Ignjatije prispe u Rim, gde bi bačen pred lavove u cirkusu. Lavovi ga rastrgoše i izjedoše, ostavivši samo nekoliko većih kostiju i srce. Postrada ovaj slavni ljubitelj Gospoda Hrista 106. godine u Rimu za vreme hristobornog cara Trajana. Javljao se više puta iz onoga sveta i činio čudesa, pomažući sve do danas svakome koga priziva u pomoć. Arhijerej Hristov divni i uzorni, arhijerej blagi, a ne bogoborni. Ne od bogobornih što Hrista ubiše, no od bogonosnih što Hrista ljubiše. Ignjatije sveti, muže bogonosni, tebe proslavljamo, tobom smo ponosni. Car Trajan ti nudi zvanja i počasti, samo kad bih hteo pred idole pasti. Ti zadivi cara, jer nehte pristati, ni za celo carstvo Gospoda izdati. Na smrt rado pođe, oče bogonosni, zato te slavimo, tobom smo ponosni. Pred zverove je bačen, ti mirno čekaše, Rim zabave hoće, s tobom se igraše. Pšenica sam Božja, ti prozbori tude, zverovi me melju, hleb dobar da bude. A sad, gde je Trajan? Ti si rajski žitelj, angelima pesma, nama si učitelj. Ignjatije sveti, ti što Boga nosi, hleb života za nas u Boga isprosi.